Od prošle godine Privredni sud u Subotici na osnovu zakona o stečaju i podataka koje dostavlja Narodna banka Srbije uvodi automatski stečaj u preduzećima čiji su računi neprekidno 3 godine u blokadi. U prošloj godini uvedeno je 384 takva stečaja u preduzećima koja posluju u regionu Regionalne privredne komore Subotica. U 2011. u primjeni je novo pravilo da se automatski stečaj uvodi nakon 2 godine neprekidne blokade računa, tako da je samo u januaru u regionu pokrenuto 225 automatskih stečajeva. Na sednici Upravnog odbora Regionalne privredne komore Subotica zaključeno je da glavni razlog ove pojave leži u nelikvidnosti preduzeća. To pokazuje koliko je taj problem nelikvidnosti u privredi prisutan, jer one firme koje su 3 godine bili u blokadu su zahvaćeni od strane zakona u prvom postupku. Sad kako se skraćuje rok neprekidne blokade, evo sve veći broj i plašimo se upravo sljedeće godine, kad samo godinu dana treba da bude neprekidne blokade, da se naglo će biti uvećan broj tih firmi. Na sednici Upravnog odbora Regionalne privredne komore Subotica usvojen je i izveštaj o privrednim kretanjima u prošloj godini i spoljnotrgovinskoj razmeni. Zaključeno je da su negativni trendovi zaustavljeni, da je porast industrijske proizvodnje 7,2%, što je manje od pada iz 2009. koji je iznosio 12%. Spoljnotrgovinska razmena je ponovo oko $1 milijardu, a pokrivenost uvoza izvozom je 96%, što je daleko veće od proseka zemlje koji iznosi nešto više od 50%. Malo se ipak ovdje kod nas još uvijek prilazi ozbiljnije poslu, malo ta blizina, neka infrastruktura koja ranije bila jača, pa moram reći da je jači menadžment, ali i mi imamo sve iste probleme, samo neko to zdušno rešava, a neko plače. Suze ne pomažu mnogo. Glavni spoljno-trgovinski partner regiona i dalje je Evropska unija. Od 106 zemalja sa kojima se obavlja promet, 70% otpada na zemlje Evropske zajednice. U komori će u narednom periodu akcenat biti stavljen na obuke privrednika kako da više iskoriste potencijale koje nudi tržište zemalja bivšeg Sovjetskog saveza.